Ovo što vidimo nalazi se na početku sela Vranjaka u zaseoku Brvno. Namijenjeno je za igru, a s obzirom da ja pripadam starijoj generaciji, ne znam o čemu se radi, znam da je sport neki u pitanju, ali zato je tu Igor Kojić, koji inače vodi sve poslove oko ovoga. Pa Igore, gde nam ukratko opričaj, šta se ovdje pravo radi? Dobar dan, prije no. svega. Pa evo, ovo je teren za paintball. To je sport, ekstremni, timski sport. I ja ovdje vodim posao, organizujem te termine i radim ovdje. A čije inače ovo? Ovo zemljište je od Dragana Savića iz Švajcarske. Njegov sin je to otvorio. Ja sam ovdje radnik, što kažem, mi smo prijatelji, tako da je... Ajmo teći unutra da vidimo šta je to pravo. Pa smijemo samo do kapije, pošto trenutno igraju, pa da ne bi... Znači, mogu se i povrijediti. Jes, bez kacige je zabranjen ulaz unutra, tako da ćemo mi... Znači, stvarno su to, Igor, ekstremni sportovi. Jeste, te puške rade na principu kompresovanog gasa i bez kacige nije preporučljiv ulaz unutra. Pa ima li interesana taj, bude li se? Ima, mi sedmično imamo svaki put 2 do 3 ta termina, tako da ljudi konstantno ovdje dolaze i provode vrijeme. Dosta firmi dolazi također, ovdje šalje svoje radnike na sport. A otkad je, da im reći, otkad je taj sport datira? Ja nisam čuo to, jest da sam starija generacija. Paintball je počeo u Americi, on je star već nekoliko desetina, ja. Ne znam, možda neki 20-30 godina, a kod nas je po zadnjih 10 godina postao aktuelan. Mi smo otvorili ovdje tačno prije godinu dana u avgustu. A ima li još igde ovdje blizu? Postoji klub u Šamcu i najbliži ima u Doboju. Znači, na opštini Modrić jedini ovo je? Jesi, na opštini Modrić ovo je jedini. Jedini ovdje je problem ako je Bosna, pošto Bosna plavi, ona bi vjerojatno zaplavila ovo. Pa jest, ali to su neki faktor na koji ne možemo uticati, ali to za sad je sve okej. Jel do sad nije? Za sad nije, u ovih godinu dana dok smo ovdje sve okej. Interesantno je, a da ti pošto okay, opet ne razumijem. Fakti, gdje sada objasni stručno, šta radi se? Podijeli se u dvije grupe. Da, igrač se podijeli u dvije ekipe, evo sad trenutno ovdje igraje 4-4. Ja. Jedna ekipa kreće iz ove baze, druga ekipa kreće s one baze. I na glasovni znak, naprijed, može lajda, on kreće ka centru. Znači, ukoliko se dobije jedan metak, to jest jedan pogodak u tijelo, igrač diže ruku i izlazi napolje. Ovo je sigurna zona. Kad neko od njih bude pogođen, on će izaći ovdje. I igra se dok ekipa ne eliminiše sve protivnike. Znači, kad ekipa ostane bez igrača, kontra ekipa je pobjedila. A postoji mogućnost da se povrijedi? Pa ne, ti meci su na bazi prirodne boje, kao želatin su i oni pucaju prilikom kontakta na tvrđu površinu, tako da osjetite jednostavno blažu bol i to je to. Jel većinom mladi? Pa većinom su to momci između nekih 16 do 25 godina, ali ima i ljudi koji dođu i preko 40 godina što igraju. Ja ne bih, hvala Igore. Pa ali interesantno gledati, znači možeš gledati samo svana, nemaš sada... Unutra ne možeš gledati, ja. Samo za igrače. Jel ima određeni termin, određeno vrijeme, sada oni kad započnu igru, jel ima određeno koliko vremena? Pa mi imamo to neko pravilo sat i po od kad se krene, od kad se uđe na teren, ali ukoliko nema posla niko, mogu igrač ostati do 2 sata, nije nikakav problem. Dobro, Igore, hvala ti sam da upoznam tako, znači i na kraju sam još jednom ponovi, zaboravio sam već kako se zove igra. Paintball. Ne mogu ponoviti. To je prevedeno, mislim, paintball znači u suštini... Po našem. Pa, paintball je, kad se preveo, bukvalno obojena loptica, tako nekako, tako da to... Jer te kuglice su napravljene od prirodne baze i to su one, i one pucaju prilikom kontakta na površinu. A ima zvanično takmičenje negdje sada to? Ima takmičenje, u Bosni i Hercegovini se održava profesionalno. A ima znači? Ima profesionalni teren, ima profesionalni klubovi. I svuda u svijetu se organizuje paintball turnir, to je jedan od najboljih ekstremnih sportova. Dobro Igore, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala vam.